Naredbom o sprovođenju istrage Milan Radojičić se tereti da je od januara do 24. septembra oružje, municiju i eksplozivna sredstva velike razorne moći nabavljao iz Tuzle. Oružje mu je, tvrdi tužilaštvo, isporučivan u Beogradu, najčešće na potezu Buban potok Vrčin, a zatim ga je prenosio i skladištio na neutvrđenim lokacijama na teritoriji Kosova i Metohije. Oružje, kako se navodi, skriva u napuštenim objektima i šumama, pa je kao kolovođa grupe sa više NN lica 24. septembra izazvao opasnost za život ljudi u mestu Banjska. Od oruženog obračuna u Banjskoj, u kojem je najprije ubijen jedan pripadnik kosovske policije, a zatim i trojica Srba, Milan Radojičić u centru je pažnje domaćih, regionalnih, ali i svetskih medija. Najprije se samo špekulisalo da je on organizator grupe koja je te noći postavila barikade na ulazu u Banjsku, kao i da je posle sukoba uspeo da pobegne na teritoriju centralne Srbije. Tokom sukoba zvanično se oglasila samo eparhija Raško-Prizrenska, i to hitnim saopštenjem u kome je navela da je grupa naoružanih, maskiranih ljudi blindiranim vozilom provarila zaključanu manastirsku kapiju, da se kreće po dvorištu i da se povremeno čuju pucnji. U nedelju popodne prištinske vlasti emitovale su video snimak na kome se u dvorištu manastira vidi grupa uniformisanih i naoružanih ljudi, među kojima je, kako su tvrdili, upravo Milan Radojičić. Emitovali su i snimak oružja zaplenjenog od grupe naoružanih Srba. Koordinator službi Saveta za nacionalnu bezbednost Ivica Dačić je dva dana kasnije tvrdio da je snimak na kojem je i Radojičić podvala. Ubiše se ovih dana da dokažu i pokažu da je Radojičić ili Zvonko Veselinović ili bilo ko, da su oni upravo sad ti koji su sprovodili ove akcije. Prva zvanična povezanost Radojičića sa dešavanjima u Banjskoj usledila u sredu u intervjuu predsjednika Republike Radio-televiziji Srbije, ali bez detaljnog objašnjenja Radojičićeve uloge u dešavanjima u Banjskoj. Ali on će svakako odgovoriti pozivu nadležnih organa Republike Srbije. Gde je on sada? Gde sam sada nalazi? Uveren sam da će biti saslušan. Nalazi se na teritoriji centralne Srbije i Republika Srbije i njeni nadležni organi radeće svoj posao. Od Radojičića nije bilo ni traga ni glasa. Prošlog petka, u isto vreme kada su prištinske vlasti objavile snimak Radojičićeve vile na Gazivodama, njegov advokat održao konferenciju za medije. Goran Pretorninović je pročitao pismo u kome Radojičić priznaje da je 24. septembra sa sunarodnicima bio u Banjskoj, da je obavio sve logističke pripreme za, kako je naveo, odbranu od okupatora i negirao da je Beograd bio obavešten o njegovoj akciji. Radojičić je u pismu podneo ostavku na mesto potpredsednika Srpske liste. Obaveštavam sve dežurne progonitelje srpskog naroda, od Kurtija do njegovih mnogobrojnih inostranih pomagača, da sam lično obavio sve logističke pripreme za odbranu našeg naroda od okupatora, a ovaj moj čin nije imao nikakav drugi karakter niti nameru i nema nikakve veze sa mojim ranijim političkim angažmanom. O ovome nisam obaveštavao nikoga iz struktura vlasti Republike Srbije, niti iz lokalnih političkih struktura sa severa Kosova i Metohije, niti sam od njih imao bilo kakvu pomoć, jer smo već do tada imali različite stavove po pitanju dosadašnjih metoda otpora Kurtijevom teroru. Dan kasnije, u subotu 30. septembra, Radojičić je pozvan na razgovor u policiju, ali u svojstvu građanina, posle kojeg je pušten.